A u gospodarskom oporavku danas je, nakon mnogo, mnogo očekivanja, progovorio i HDZ. Predstavljen je gospodarski projekt za oporavak Hrvatske. O tome što glavna oporbena stranka želi i može ponuditi Hrvatskoj. Razgovaramo sa gospođom Ivanom Maletić, europskom parlamentarnom zastupnicom Hrvatske demokratske zajednice. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Što su ključne točke gospodarskog programa koji ste danas predstavili? Pa najvažnija i temeljna točka je u stvari orijentacija na srednje i malo poduzetništvo, jer srednje i malo poduzetništvo je nositelj razvoja, rasta i razvoja, pa i onih najuspješnijih i najvećih ekonomija. Što oni ne dobivaju u ovom trenutku, a trebali bi dobivati? Ono čega trenutno nema je povoljno poslovno okruženje. To pokazuje ocjene konkurentnosti za Republiku Hrvatsku koje su donesene i upravo su najniže u tom dijelu i nema konkretne politike prema srednjim i malim poduzetnicima u smislu da se snažno investira u razvoj gospodarske infrastrukture, prvenstveno u start-upove i inkubatore. Je li država ta koja bi direktno trebala ulagati ili vjerujete da je moguće samo stvaranjem okruženja privući one koji će ulagati? Država definitivno može jako puno, jer jedan od prioriteta u korištenju europskih fondova iz Europskog fonda za regionalni razvoj, koji se posebno ističe, o kojem se jako puno raspravljalo i na razini Europskog parlamenta, je upravo prioritet za srednje i male poduzetnike kroz koji se mogu financirati upravo ove vrste projekata, jer su svi na razini Europske unije uočili da to najviše doprinosi rastu i razvoju. Vi ste u prijašnjoj administraciji sama intenzivno radile upravo na europskim fondovima. Vaša ocjena uspješnosti sadašnje vlade po tom pitanju? Mislim, imali smo situaciju da nam je očekivani plus u mjesec dana sa očekivanih 130 i nešto pao na samo 6 miliona eura. Dobijamo ovih dana odbijenicu za naš poljoprivredni projekt iz Europske unije. Tako je, gore od ovog ne može. Čak i prvi strateški dokument koji smo predali za sve fondove, to je partnerski sporazum, otišao je u Brisel 18. listopada. Brisel je jako brzo odreagirao zato što su se šokirali da je to dokument koji nema veze sa strategijom. Dakle, poslali smo dokument koji treba imati sve strateške elemente, a Brisel je rekao da nema niti polazišne osnove, niti ciljeva, niti aktivnosti kako ispuniti te ciljeve, niti indikatora mjerenja postizanja tih ciljeva. Konkretno, što takva neozbiljnost u pristupu može značiti? Pa znači da će Hrvatska umjesto jako ubrzati svoj rast ući u duboke padove. Jer u biti ono što se nama događa kao državi članici je da mi imamo obvezu uplate u europski proračun. A ne uspijevamo povući ništa nazad. A ne uspijevamo dobiti. Prigovor koji se upućuje HDZ-u je da je de facto dvije godine promatrao situaciju, ne koristivši mogućnost da kao opozicija javno upozorava, proziva i zahtjeva konkretne promjene u gospodarskoj politici. Pa ne bi rekla, mi kontinuirano organiziramo gospodarske forume po čitavoj Hrvatskoj. Evo, ja osobno sam obišla već 10. županiju, sljedeći tjedan obilazim, u kojima govorimo o svim ovim problemima. Možda nije bio napravljen ovog tipa gospodarski forum, veliki, sve hrvatski, ali po čitavoj Hrvatskoj kontinuirano idemo, pratimo što osjeća narod, koji su problemi. Dakle, mi smo potpuno nekako uronjeni u stvarnost naših ljudi. Da je ovdje ministar Grčić, on bi vam odmah replicirao da je on naslijedio vaše probleme, breme tereta koji ste mu vi ostavili kao stranka koja je najduže vladala Hrvatskom. Ma on kontinuirano o tome govori. Imao je dvije godine da nešto napravi, ali oni se bave samo marketingom, a nema konkretnih poteza, nema konkretnog posla koji je obavljen, nemaju ništa iza sebe. Evo, 2012. su najavljivali rast za 13. od 1,2%, pa je smanjen na 0,7, pa sad rebalansom na 0,2 završit ćemo u minusu. Za 13. odnosno za 14. ponovno najavljuju gospodarski rast od 1,3, temelje ga na nekakvim projektima koji sigurno nema. Da, jer nema konkretnih poslova, a vidimo ocjene iz Brisela. Evo, zanimljive su recimo jesenske prognoze Europske komisije, koje su rekle da je najveća prepreka rastu u Republici Hrvatskoj za 2014. dostupnost financiranja srednjim i malim poduzetnicima i nespremnost administracije za korištenje europskih fondova. Oni umjesto da
su sad te rizike suzbili, da su poduzeli sve da se to ne dogodi, znači da su napravili već prve razgovore i otvorili financiranje prema srednjim i malim poduzetnicima i da su osposobili sustav za evropske fondove. Što se dogodilo? Dobili su odbijenicu na sustav koji su predali za evropske fondove i u toj odbijenici Evropska komisija je napisala da nismo administrativno spremni, znači da nemamo ni broj ni kvalitetu ljudi i da nemamo jedan informacijski sustav koji je trebalo uspostaviti. HDZ za tu nekvalitetu ne snosi nikakvu odgovornost? Nikakvu, jer dvije godine, to su bile dvije godine u kojima smo mi imali svoj plan i u kojem bi sve ovo bilo izrealizirano. Hrvatska bi imala projekte koji bi vukli novce i sigurno sustav koji bi imao pozitivne ocjene, jer te pozitivne ocjene smo 5 puta dobili prije ove vlade. Dio vaših partnera, recimo to tako, formalnih, neformalnih, sve više zapravo u najavama posljednjih dana spominje preveliku, rastrošnu, proždrljivu državu. Mediji koji to promatraju skovali su i pojam neokonzervatizma koji ulazi u Hrvatsku. Je li to neka nova pozicija Hrvatske demokratske zajednice? Težite li nekom zaokretu prema američkom modelu reducirane države u budućnosti ili smatrate da u ovom modelu koji sada imamo možemo popraviti stvari? A mi želimo svakako državu koja je na usluzi svojim građanima i svojim poduzetnicima, a ne obrnuto. I u tom smjeru vidimo reformu državne administracije, modernizaciju, otvaranje prema građanima, smanjenje, digitalizaciju, smanjenje, ali ćemo vidjeti na koji način i kako. Zato što mi istovremeno u državi u različitim sektorima imamo suficit i deficit i treba dobro upravljati kadrovima i dobro ih posložiti. Pitam vas to zato što je, na primjer, gospodin Banac danas protivnike privatizacije maltene optužio za nostalgiju za državnom privredom. S druge strane, gospodin Bakić koji je govorio na današnjem forumu upozorava na to da imamo još puno socijalističkog mentaliteta koji zavidi bogatima i uspješnima. Zato stalno zapravo ljudi koji promatraju aktivnosti pokušavaju pročitati okrećemo li se dakle doista tom jednoj maloj američkoj državi i na neki način krili se tu odustajanje od neke socijalne države na koje smo ipak navikli. Ne, definitivno. Znači, ono što mi vidimo je država koja je efikasna, koja je kvalitetna, dobra, pametna, koja zna dobro napraviti svoje strateške dokumente, ali u suradnji sa svim sektorima društva. Znači, država koja je izgrađena na temeljima partnerstva, država koja zna iskoristiti i prepoznati svoje resurse, svoje prednosti i na taj način se mislimo graditi. To su moderni temelji na kojima sad čitava Evropska unija u stvari gradi svoja HDZ se ozbiljno priprema za pobjedu koju očekuje na sljedećim izborima. U tom slučaju, gdje je vaše mjesto u budućoj administraciji osobno? A pa to sad nije do mene. To je nešto što će se unutar stranke odlučivati. Tako da, evo, ja sam trenutno u Evropskom parlamentu. Toliko daleko niste još išli? Da, nismo. Hvala vam puno na dolasku. Pratit ćemo i dalje analizirati sve ono što ste vi i vaši partneri izrekli na ovom gospodarskom forumu. Hoće li on postati neko tradicionalno okupljanje? Možemo li očekivati neki novi forum uskoro? Sigurno, da. Hrvatska demokratska zajednica će nastaviti i dalje s radom na terenu. Dakle, i dalje ćemo imati gospodarske forume po županijama, nastaviti pričati i o evropskim fondovima, informirati javnost. U stvari radimo ono što bi trebala raditi vlada, ali mi imamo ovdje obrnute uloge. Vladu koja ništa ne radi i oporbu koja radi puno više i nikad do sad to nije. Za danas toliko, hvala vam na gostovanju. Hvala vama.